Danas radimo Play Rewind velikog Jojoa ili tiga Stevana Jovetića. Jedan od najvećih balkanskih potencijala 21. vijeku koji nije dostigao do vrhunca svoje karijere zbog silnih povreda, tako da danas uzimamo njegovu karijeru u naše ruke. Simuliramo 10 sezona Stevana Jovetića pa da vidimo kakva je bila karijera Jojoa da nije bilo silnih povreda i zebancija. Možemo skupiti 4000 lajkova za nastavak Play Rewinda. Skoro svaku noć snimamo klipove na trovu, tako da link trova imate u opisu videa, dođite na stream i učestvujte u novim rewindovima, tako da počnemo i srećno! Suđuk! Ako želite da kupite NFT dresove, paljite pogled na sajt FIY Sport, link imate u opisu ovoga klipa, paljite pogled, buhol imaju svi dresovi. Šejk reko može! Idemo u budvu i Džo vodi me u grad, zovemo te svi, Salah, ja i rodbina. Ali ja sam stolice, nisam u 115 godina. Vraćamo Jojoa Fiorentinu, kao što vidite 79 pace ima burazer, a ostali atributi mu baš i nisu neki. 18 godina ima burazer, tako da mislim da je pred njim dosta vremena za napredak. Kakva družina u napadu, čoveče, Vlahović i Jovetić, brate moj, pa jače nema, ali bukvalno ljudi moji, jače nema. Ne znam baš da li će Stevan digra od prve minute zbog Kokorina, ali nadamo se da će vremenom dok bude vrijeme odmicalo da dobija neku minutažu. Za prvu sezonu neka burazer vježba target mena, neka pojača fizika, neka pojača dribbling, shooting i passing, tako da vidimo kako će biti Jovetić na kraju sezone. Što se tiče kraja sezone, Fiorentina je osma tabeli u seriju, a čini mi se da 20 bodova bježe Liga šampiona, tako da od toga nema ništa, jebi ga. To se tiče velikog Jojoa, popeo se na 75 overall, tako da za prvu sezonu je ovo zaista sjajno, plus 4 overall, budući da nije bio prvi napadač od početka, tako da Kokorine, prolazi vrijeme velikog Stevana, tako da, brate moj, pakuj se za Rusiju i nek ti je srećan put. To se tiče golova, ljudi moji, očekivano, Vlahović je lider ekipe sa 13 golova, što se tiče Stevana, 5 golova i 3 asistencije na 27 utakmica, tako da makar su pisao, tako da eto, to je top. To se tiče druge sezone, vratio se Šime u Fiorentinu, vratio se iz Juventusa veliki Kijeza, tako da ovo će biti veliko pojačanje za Jovetića i Vlahovića u ekipi Firenze. Treniralo se tokom ljeta, plus 1 za Stevana, 76 overall, tako da zaista bavio moj svaka čast, ka podigne skill moves na 4, eventualno 5 zvjezdica i to neka bude to. To se tiče Stevana, 87 je potencijal, tako da mislim za njega to, ja bih rekao skroz ok, ni previše ni premalo, realno. Dakle, što se tiče ove sezone, volio bi da se obezbedi plasman u Europu sa Fiorentinom, jer zaista želim da Stevan obilježi neki period u Fiorentini, da se ne ponovi greška kao što je bila isprave, da pođe u City jer neće biti ni treći napadač, nešto drugo, tako da simulacija do kraja sezone pa da vidimo da li mogu Stevan i ekipa da obezbede Europu. Kraj druge sezone, tu ljudi moji, i 5 bodova nam je falilo do titule, ali nema veze, top 4 je naše. 81 overall Jovetića, čovječe, lik raste ko kvasac, brate, plus 5 ove sezone, Vlah 8-6, brate, stvarno, ovi momci su zaista ludi. To se tiče golova, ovoga puta je situacija pata pata, 20 golova Vlahovića i 17 golova Stevana Jovetića, tako da zaista ovo sad postaje pravi dream team. Zamislite tim sa Kijezom, Vlahovićem i Jovetićem. Treću sezonu neka vježba burazer pace i ostalo, tako da bude zaista pravi brzinac, da bude pravi Aubameyang. Znači crnogorska verzija Aubameyanga, trči i šedi u isto vrijeme, to je to. Ja bih rekao posljednja sezona Stevana i družine u Fiorentini, nakon ovoga idemo neđe dalje, ali prvo da vidimo kakvi će biti Jojo i Vlahović u Ligi šampiona i u Serie A, tako da dobra saradnja i počnemo i srećno. Ciljamo osminu finala i to temelja više to. 87 overall za kraj iz treće sezone za Jojoa, šta čini ovaj dečko, ovo je zaista nevjerovatno. Momak se počeo bot, čoveče, plus 6 overall za Jojoa. Ovo je senzacija, majke mi, brate. Obezbjeđena je Liga šampiona za sezonu broj 4, Jojo i Vlahović kidaju, brate, do duše serije, ja je pobjegla 8 bodova, nema veze, tu smo. Prvi trofej za Jojoa, osvojena je Coppa Italia, tako da, Stevane, svaka čast burazeru, neka si donio Violi neki trofej, i to ti je to, mačko moja lijepa. Što se tiče Lige šampiona, cilj je ostvaren, osmina finala je naša, ali nas je PSG rastavio na tvorničke sustave. Što se tiče golova ove sezone, 23 gola Vlahovića i 19 golova Stevana Jovetića, zaista mačke moje, vi ste klase, prdnja kroz seriju A, brate moj, zaista nemam riječ. Pišite u komentare gdje će da završi Vlahović isprave. Zorane, zorane.
saglasnosti sa chatom, Jojo ostaje još jednu sezonu u Fiorentini da bi se ispravila potencijalna greška, jer je tako Stevan isprave dok je bio u jeku, pošao u City, bio treći napadač i propao. Tako da, Stevan Jovetić ostaje posljednju sezonu u Fiorentinu, nakon toga tražimo neki veći klub. Inače, dečko je već sad došao do svog potencijala koji iznosi 87, brate moj, zaista, Stevan se sprna za sistemom, brate. Odličan napredak Stevana mu daje potencijal da bude special, brate. Stevan se počeo sprdati, ima potencijal da obori rekord našeg burazera CJ-a. Idemo da napravimo Stevana da bude najbrži napadač u seriju, a mobilan napadač 10 sedmica i vozi majstore. Pa da vidimo dokle Jojo ekipa mogu u Ligi šampiona. Novi trofej za Jojova, osvojena je serije A, pa to klase moje dobre, to doktori moji najveći na svijet. Super Cup Italije također osvojen, novi trofej za Viole, bravo Stevane, legendo moja najjača. To se tiče Lige šampiona, skromno četvrto mjesto u grupi i mislim da se put Vlahovića i Jovetića završava ovdje. 91 overall Stevana Jovetića, pa stvarno ovaj dečko se počeo sprdati sa serijom, a šta radiš ti čovječe, čime te hrani? Dva najbolja strelca ekipe su Vlahović i Jovetić, 24 gola Jovetića i 22 gola Vlahovića, zaista svaka čast, plus 4 za Stevana, brate, plus 4. Ajmo Stevan u neki drugi klub, vakat je. 26 miliona za Jovetića, ljudi, Barcelona, čovječe, Barcelona zove, Chelsea hvala puno, Barca zove, akceptuj to, nego što? Mislim da ovaj čovjek može i mora da spasi Barcelonu, tako da Stevane, pokaži klasu. Jovetić se polako uklopi u tim, 91 overall napadač, zamjena za njega je burazer Depay koji neće da igra jer me zaista ne interesuje, tako da vidimo kakav će biti Stevan u Barceloni. 91 overall i 22 godine i ponajbolji fudbaler svijeta, tako da zaista prava je klasa. I drugi deo plan za burazera, neka bude poučer i neka napreduje, neka bude najbolji igrač u istoriji Rewinda. Ako ne bude, nema veze, sve oprošteno. Što se tiče prve sezone u španskoj ligi, Barca je treća, 8 bodova razlike odnosno na Real Madrid, tako da makar je Liga šampiona naša. Što se tiče Lige šampiona, Barca nije ni bilo, brate, znači nevjerovatno, jesmo li makar u Ligi Europe bili. Jesmo i drugi u grupi, čovječenica je prva, da vidimo dalje šta će da bude ovdje, ali nas je Roma izbacila u četvrtfinalu, tako da, brate, ovo je neki znak, 100%. 30 golova, 11 asistencija za Jojoa u špansku ligu, pravi lider Barcelone, pravi lider, 92 overall plus 1 za Jojoa. To lutak moj lijepi, ljubite burazer. E, moj Franky, prestišete Jojo, brate, moji šale, 100%. Treniralo se preko ljeta, ljudi moji, 93 overall za Jovetića plus 6, odnosno njegov full potencijal, tako da zaista pogledajte vi njemu ove statistike, ove bolesno, braćo moja, bolesno. Da vidimo da li Stevan može da donese neki trofej Barceloni, pošto zaista Barca je u krizi, nije bila čak ni u top 4 kad smo mi došli. Novi trofej za Jojoa, osvojena je La Liga Santander, 8 bodova razlike odnosu na Atletico Madrid i skoro 20 bodova razlike odnosu na Real. To se tiče Lige šampiona, drugo mjesto u grupi, Nica je bila ispred nas, tako da ovaj drugi put je Nica ispred nas. Što se tiče nokaut faze, Dortmund nas izbacio za gol razlike, JBG. 94 overall za Stevana fucking Jovetića, ovo je zaista nevjerovatno, dečko će dobori rekord Rewinda, 100%. Opet glatka dominacija, 32 gola i 13 asistencija za Stevana, 8 clean sheetova, 8 puta bio nago, tako da boli ga, brate moj, peta. Sezona broj 7 čeka nas i napadamo Ligu šampiona, tako da počinjemo i srećno. Sezona broj 7 je tu, vratili smo Arauha u Barcelonu, pa da vidimo da li Jovetić ekipa mogu da osvoje trofej Lige šampiona i da vrate Barcelonu na krov Europe. I u komentare pišite koliki će Stevan Dima overall na kraju karijere, tako da ko pogleda dobije srce. Što se tiče La Lige, Barcelona je druga, samo bod razlike odnosu na Atletico Madrid, brate moj, šteta velika. Izgubili smo finalu protiv Valencije, zaista GG. Što se tiče Lige šampiona, prvi u grupi 6-6, nokaut faza, da vidimo, prošli smo protiv Spartaka. City je također pređen, a u polufinalu nas je dobio PSG na penale, brate, znači zaista tragikomedija, brate. 95 overall za Jovetića, brate moj, zaista dečko je nevjerovatan, brate. 36 golova i 9 asistencija za Stevana, pravi lider, pravi dominator u igri Barcelone. Da li će Stevan moći da donese titulu Lige šampiona Barceloni i zašto neće?
mislim da je fora da se ostane u Barceloni još malo, pošto zaista ovaj tim ima mnogo jak potencijal, može da radi mnogo toga u Europi ako budu svi čitavi sa povredama. Novo pravilo, ljudi moji, ako se ostaje malo duže u neki tim, imamo pravo da dovedemo fudbalera po sezoni, pošto zaista mi ne kupujemo igrače, mogu da pođu, da padnu rejtinzi i sve, tako da bude do nekada zanimljivije. Novi trofej za Juju-a, osvojena španska liga, 7 bodova razlike odnosu na Atletico Madrid, tako da laganica. To se tiče Lige šampiona, bilo je tijesno u grupi, bilo je zaista u 3 boda razlike ko će biti prvi ko treći, pa evo Wolfsburg, tako da okej. Četvrtfinale, pao je Atletico Madrid, GG. Polufinale, pao je Manchester City, 1-0, finale protiv Salaha, protiv Liverpoola. Finale je osvojeno, Juventus je osvojio Ligu šampiona, to je to. Stevan Juventus je vratio Barcelonu na krov Europe. Bravo Stevane, legendo, mua, ljubite burazer. 96 overall za Stevana Juventusa, zaista teška dominacija od player Rewinda i sve su šanse da će dobori rekord burazera CJ-a. 23 gola i 3 asistencije za Jojoa, 27 golova Eliota i 14 asistencija, zaista bravo dečko, ali Stevan me zaista interesuje. 96 overall sa 26 godina, brate, prava klasa. Ko te šiša, eko? Za 31 sedmicu Stevan dobija overall više i izjednačit će se sa overallom CJ-a. Skidam kap. Ajde da provamo da Stevan Juventić bude najbolji futbaler u istoriji Rewinda, da bude najveći overall i dosvoji Ligu šampiona back to back. Ako to uspijemo, dajemo pravim giveaway. Pazite ljudi moji, u FN team godine skroz sve futbaleri Barcelone, brate, pa ovo je zaista katastrofica, brate, ali teža katastrofica, brate. Novi trofej za Burazera, 10 bodova u odnosu na Granadu koja je druga, Atletico je treći, a Real četvrti. Atletico dobio super kup, neka im. Ali smo zato osvojili kup Španije i novi trofej za Jojoa, pa to klaso moja, GG. 97 overall za Jovetića, već je sad izjednačen overall Burazera CJ-a, tako da vidimo da li može Burazer da obori rekord player Rewinda. To se tiče Stevana, 28 golova i 12 asistencija, tako da zaista prava dominacija, mislim da nas čeka sezona broj 10, da se neki standardi postave u player Rewindu. Nije se snimilo, ali uglavnom izbačeno se Wolfsburg iz polufinala Lige šampiona, tako da ništa od back to back titule. Stavit ćemo Stevana na balans pa da vidimo da li Stevan može dobori rekord CJ-a. To se tiče kraja sezone, ništa od titule španske lige, 5 bodova Atletico Madrida razlike, tako da nema veze. Superkup Španije osvojen, pala je Granada, bravo momci. To se tiče Lige šampiona, osveta Wolfsburgu, drugi su bili u grupi, osmina finala da vidimo, pao je Napoli, gol razlike više. Što se tiče četvrtfinala, pao je Atletico Madrid, GG. Polufinale pao je Milan, to je to braćo moja, finale protiv Manchester Uniteda i finale smo osvojili. Druga titula Lige šampiona za Stevana je naša. Bravo Stevane, ikono moja. 98 overall za Stevana Jovetića, dečko je ušao u istoriju player Rewinda. Jedan rating više, a 7 overalla manje potencijala od CJ-a. Bravo Stevane. To se tiče Stevana, 27 golova i 12 asistencija za Burazera, zaista to je prava klasa i mislim da se Stevan zaista posprdao sa player Rewindom. 269 miliona vrijednosti Jovetića 28. godini, Ballon d'Or, zlata lopta, njegova je mora biti. Tako da, kakav bi bio Stevan da je ostao malo više Fiorentini, evo ovaka. To se tiče Stevanovog Rewinda, to je manje više to. Ako ste uživali, lajkujte video, 4000 lajkova i bit će nastavak bukvalno odmah. U komentare pišite fudbalera za sljedeći Rewind, to je manje više to. Vidimo se na trovu i veliki pozdrav, ćao! Dobro došao u klub, šikove su pare krupne, imat ćeš za zlatni zub. I da ulaziš sa klupe, nekad fulaš, nekad daš, pa dobro nije svakome si dobro došao u klub, para na paru i svi smo kup.